Dragi prijatelji, ljubitelji sporta, dobar dan i dobrodošli na 19. po redu manifestaciju Izbor sportiste godine opštine Beočin. U organizaciji Sportskog saveza naše opštine, a ja ću vas zamoliti na početku da ustanete i da pozdravite himnu Republike Srbije, koju će otpevati Milica Veljković. Gospodina Gorana Janića, da mu uputi pozdravnu reč. Dragi prijatelji sporta, dobar dan. Meni je pripala čast i dužnost da vas sve zajedno pozdravim u ime Upravnog odbora Sportskog saveza opštine Beočin, kao i u svoje lično ime. Drago mi je da smo se okupili u ovolikom broju, da pozdravimo pre svega naše sportiste, jer ovo je pre svega njihovo veče. Želeo bih da pozdravim i sve ostale prisutne, pre svega gospodina Mlađu, generalnog sekretara Sportskog saveza Vojvodine, gospodina Jotića, selektora, to je predsednika Kickboks Saveza Srbije, našu legendu, komšiju sugrađanina olimpijca, gospodina Zorana Pančića. Želeo bih takođe da pozdravim i našu predsednicu opštine Mirjanu Malešević-Milkić, kao i predsednika Skupštine opštine Nemanju Vilića. Znate, prošle godine ova manifestacija se nije održala zbog pandemije koronavirusa, tako da naši takmičari i sportisti nisu uspeli da pokažu ono što sve znaju, ali noseći se s tom pandemijom uspeli su nekako da se ustroje i prošle godine su učestvovali širom države pa i Evrope na raznim takmičenjima gde su doneli čak i dve ove evropske medalje na koje smo mi vrlo ponosni. Želeo bih večeras, to jest danas, da sve naše sportiste pozdravite aplauzom, jer taj aplauz njima pre svega u našoj sredini puno znači. Nadam se da će sva ova priznanja dati njima još veći podstrek za bolji i jači rad, da nas još puno puta obraduju, a i onim sportistima koji danas nisu ovde na ovoj bini, nisu uspeli da se nađu ovde i takođe da će biti dobar postreh
da rade još jače, bolje, ulažu više napora i da jedan dan, to je sledeće godine, već se nađu na ovoj bini. Želim da kažem još da će Sportski savez opštine Beočin sa opštinom Beočin i dalje ulagati velike napore da naši sportisti imaju što bolje uslove za rad i takmičenja i da mogu da postižu još bolje rezultate. Želeo bih još da se zahvalim i generalnom sekretaru Sportskog saveza opštine Beočin, Vesni Ižak, koja je uložila jako veliki napor da ovo veče izgleda ovako kako izgleda, lepo i sadržajno. Hvala vam još jednom i molim vas da svakog našeg sportistu, kao što rekao, pozdravimo aplauzom, jer taj aplauz njima mnogo znači. Hvala vam. Šta mislite kad bi predsjednik upravnog odbora, gospodin Janjić, dobio Oskara? Šta bi onda bilo, koliko bi pričao? Dobro, zahvaljujemo se gospodin Janjić, a mi prelazimo na proglašenje najboljih sportista opštine Beočin za 2021. godinu. Prva kategorija je budućnost sporta opštine Beočin. Nagrade dodeljuju članovi upravnog odbora Sportskog saveza opštine Beočin, Borislav Adžić i Branislav Šolić. Molim ih da dođu u binu. Dakle, budućnost sporta opštine Beočin. Fudbalski klub Cement, Kosta Radulović. Radovan Trenević. Aleksa Ađimović. Aleksa Križan. Luka Petrović. Stefan Grigorić, Jovan Nikolić, Rasko Šišić i Miljan Jutanović. Oni će upravo biti pekare. Budućnost beočinskog fudbala, fudbalski klub Cement je predložio ove igrače. E sad vidjet ćemo za koji god da se neko pojaviti ovde na ovoj istobini. Za sada svaka čast, momci. Molim se još jedan aplauz da počnemo sa Bogdanom Gašićem iz Pekara. I jedna zajednička fotografija. Hvala vam, malo zajedno.
Fudbalski klub Susek Vojin Begojević. Lazar Kovačić. Nikola Đukić. Milan Tubak. I brat mu Ranko Tubak. I Jovan Filipović. Dakle, to su igrači Fudbalskog kluba Susek. Idemo malo na košarku. Košarkaški klub Beočin. Istjan Kurteši. Dušan Prekogačić. Marko Gončin. Rakim Kurteši. Nemanja Dir. Mihajlo Turoman. Smevlad Simanić. Mihajlo Ljubanović. I Vuk Džambas. Pre nego što napravimo malu muzičku pauzu, ja ću pročitati ko je sve Nada što se tiče judo kluba Cementi. Informacije su o nekom takmičenju u Rumi, ne znam da li su stigli. Ali dobro, nisu stigli, njima će se uručiti pekar i kasnije. A Nade judo kluba Cement su Hana Petrović, Aleksejković, Predrag Kovačević, Lazar Jokić, Mihajlo Miljanović, Ognjen Savić, David Mitec i Siniša Minić. Jesu stigli? Ajmo sigurno. Ajmo veliko pauz. Za budućne šampione, Judo kluba Cement. Ja to bih rekao za Tatanija, stigli su na ovu našu manifestaciju. Svake godine, red nagrada, red muzike, a već nekoliko godina naše manifestacije učestvuju članovi muzičke radionice Music Star iz Beočina. Opet će nam otpevati Milica Veljković, ovoga puta pesmu Pučine zovu. Thank you.
Dakle, bila je to Milica Vetković, član muzičke radionice Music Stari Beočina. Mi nastavljamo sa dodelom nagrada Budućnost beočinskog sporta opštine Beočin. Zamolio bih ove naše mlade sportiste koje su dobili nagrade da se vrate na svoje mesta. Dakle, Karate klub Cement, Đorđe Prekogačić. Iskra Hipik. Nikola Đađanin. Dunja Stamenković. Aleksandar Janić. I Sara Topalović. Rukometni klub Beočin 1959. Zoran Janićijević. Branko Simić. I Leonora Ameti. Ej! Kung Fu Kickbox klub BFC Beočin. Lazar Simičić. Luka Nedić. Kristijan Milinković. I Dejan Rauković. Budućnost beočinskog sporta. Kako sam razgovarao sa njegovim trenerom Stojanom, malte na svakom treningu. Dejan Rauković. Odbojkaški klub Beočin, Anastasija Kragić, Martina Šnajder, Ivana Miloš, Milica Katona, Milica Prekogačić i Tina Stanišić. Opštinska organizacija sportskih ribolovaca Karađ Beočin. Ivan Kosanić. Mladen Ćirić. I Zdravko Ćirić. Verovatno su na pecanju štuka radi sad. A stigli su sad. I tenis klub Break, Milica Velimir i Maša Velimir. Također imamo jednu zajedničku fotografiju. Zahvaljujem se dobitnicima. Možete ići po dine, možete sveći na stavku zemlju na selo.
I kao što naši današnji nagrađeni prezentuju našu opštinu širom Srbije i Evrope u sportu, tako i muzičko-plesnom svetu našu opštinu već duži niz godina prezentuje i City Dance Studio Beočin. Sada ćemo pogledati koreografiju Murder, koreografkinje Ine Mađar. Molim vas, velike pauza, koliko mi postojimo 19 godina, mi smo svaki rezultati sa nama. Sa dodelom priznanja, ja pozivam Nemanju Vilića, predsednika Skupštine opštine Beočin, da dodeli nagrade za najbolje pionire. Najbolji pionir iz pojedinačnog sporta za 2021. godinu je Srđan Minić, judo klub Cement Beočin. Iz kolektivnog sporta najbolji pionir dolazi nam iz fudbalskog kluba Cement Beočin, Filip Blagojević. Pionirka, judo klub Cement iz pojedinačnog sporta, Natalija Provolić. I Milana Pržnica, odbojkaški klub Omčin iz pojedinačnog sporta. Pro
proglasit ćemo i najbolje kadeta i kadetkinju naše opštine za 2021. godinu, a pehare ćemo uručiti Mića Jocić, predsednik Kickboks Saveza Srbije. Najbolji kadet Strahinja Grgur, boks klub Cement i Federacija sporta. I iz kolektivnog sporta, iz fudbalskog kluba Cement, Nikola Ribić. Najbolja kadetkinja iz pojedinačnog sporta Jovana Zlatanović, kung fu, kickboks klub BFC Beočin. A iz kolektivnog sporta Tamara Lončarev, odbojkaški klub Beočin. Ako je to to, hvala vam puno, doćete mi sledeće godine, isto da je mene. Ja bih pozdravio ovu priliku da pozdravimo i Danila, doktora Đukića, direktora Pokrajinskog zavoda za medicinu i sport. Idemo na još malo pesme, a to aplauz za doktora. Opet malo pesme iz muzičke radionice Music Star. Elena Gvero i ovi stariji sećaju se grupe Srebrna krila. Pesma se zove Nek živi ljubav. Bravo, Elena. A ja pozivam Zorana Pančića, trostrukog olimpijca i osvajača dve olimpijske medalje. Zato da je nagrađen za najbolje juniore i juniorke. A to su za 2021. godinu iz pojedinačnog sporta Velimir Kosović, judoka Sanja Kosović. Iz kolektivnog sporta Marko Janić, fudbalski klub Cement Beočin. Najbolja juniorka za 2021. godinu iz pojedinačnog sporta Marija Pavlović, judoklub Cement Beočin. I iz kolektivnog sporta, iz odbojkaškog kluba Žok Beočin, Andreja Bogojević. A sada pozivam gospodina Mladena Stojšina, generalnog sekretara Sportskog saveza Vojvodine, da dodeli pehare za najbolje seniore i seniorke.
Na međunarodnom otvorenom prvenstvu Srbije u Somboru i Novom Sadu osvojio srebrnu medalju. Na prvenstvu Vojvodine kung-fu wushu sportu održanom u Kikindi u maju prošle godine u stand-up borbama pun kontakt osvojio srebrnu medalju. Najbolji senior dolazi dakle iz kung-fu kickbox kluba BFC Miloš Panić. Što se tiče kolektivnog sporta, dobitnik je Branislav Ćapić, košarkaški klub Beočin. Branislav je protekle godine bio najbolji igrač i najbolji strelac seniorske ekipe, a svojim odnosom prema treningu i klubu bio je pravi uzor mlađim igračima. Najbolja seniorka za 2021. godinu iz kolektivnog sporta je Šetalo Katarina, odbojkaški klub Beočin. Inače igra od svoje 13. godine za prvu ekipu u prvoj Vojvodinskoj ligi, nastupala je za selekciju pionira sa kojima je osvojila vice šampionsku poziciju. Trenutno se takmiči u prvoj Vojvodinskoj ligi, igra na poziciji smeča primača, po potrebi je il libero. Naravno ćemo nastaviti sa muzikom, ali pre nego što još jednom čujemo i vidimo Milicu Veljković, ja bih reč dao doktoru Župiću da vam se obrati. Dragi sportisti, želim da vas pozdravim u ime Pokrajinskog zavoda za sport i medicinu sporta i ovom prilikom želim da u saradnji sa Sportskim savezom opštine Beočin i Pokrajinskim zavodom pozovem sve nagrađene sportiste da budu naši gosti na omladinskom naselju Pletenka, da imamo jedan sportski dan, odnosno krajnji petak, subota i nedelja, što će biti u stvari besplatno za sve sportiste koji su nagrađeni. Hvala. Hvala, doktore. I kao sam najavio, idemo na još jednu muzičku pauzu. Ponovo ćemo čuti Milicu Veljković, ovoga puta o nečem drugom. Pesma se zove You Rise Me Up. I prvi put posle Milice, na našoj manifestaciji je novi beočinski muzički duo Olja i Karlo, koji nastupaju pod imenom Charlie Brown Band, jedna dobra pesma od grupe Parni Valjak i Lutka Zabava. Thank you.
bacila je ruke oko mog vrata i rekla ti, crni smo dobar par i zato mala kreni, hajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Hajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Sportista ne bi bilo bez uspešnih trenera. A ovde je konkurencija bila žestoka. E, pozivam Stojana Ivanovića, potpredsednika Upravnog odbora Sportskog saveza opštine Beočin, da dodeli nagradu najboljem treneru. A tokom 2021. godine vodio je trenažni proces prvoj ekipi i grupi pionira, tako da je učestvovao u osvajanju svih medalja takmičara na međunarodnim i domaćim takmičenjima. Zaslužan je za osvajanje 8 novih titula prvaka države u svim uzrasnim kategorijama. Posebno se angažovao u pripremi Jovane Stepanović, koja je osvojila bronzanu medalju na kadetskom prvenstvu Evrope u Rigi. Izuzetno posvećen trenažnom radu u klubu, a za reprezentativca drži i individualne treninge. Bio je trener prve ekipe u Super Judo Ligi Srbije, gde je Judo klub Cement osvojio visoko peto mesto u ovom elitnom takmičenju u Srbiji. Najbolji trener naše opštine za 2021. godinu je Ševki Morina. Člana Upravnog odbora Sportskog saveza opštine Beočin i trenera rukometnog kluba, da dodali priznanje najboljem sportskom radniku kako iz kolektivno, tako i iz pojedinačnog sporta. U zavidnoj fudbalskoj karijeri, dugoj preko tri decenije, najviše je proveo među stativama u Republičkoj ligi, sadašnjoj Srpskoj, a dobar deo karijere i u drugoj saveznoj ligi. U klubu se ponovo aktivirao početkom 2018. godine na funkciji sportskog direktora. Od avgusta 2019. obavlja funkciju predsjednika fudbalskog kluba Cement. Iskustvo stečeno tokom dugogodišnje igračke karijere uspešno koristi u ulozi sportskog radnika. Dobitnik je oktobarske nagrade opštine Beočin za prošlu godinu iz oblasti sporta. Najbolji sportski radnik u protekloj godini iz kolektivnog sporta je Branislav Nikitović iz fudbalskog kluba Cement.
Što se tiče najboljeg sportskog radnika iz pojedinačnog sporta, on je dugogodišnji predsednik opštinske organizacije sportskih ribolovaca Garač, koja ima tradiciju dugu bezmalo 75 godina. U poslednje tri decenije najzaslužnije je što ova sportska organizacija opstaje. Najbolji sportski radnik iz pojedinačnog sporta za 2021. godinu je Savo Kosanić. Čestitke najboljim sportskim radnicima. A ja pozivam još jednom Stojana Ivanovića da dođe na binu. A kada gotovo brojke i godine pokazuju, dodeljujemo jubilarnu nagradu. A ove godine, tačnije večera, ćemo podeliti povodom jednog jubileja koji će retko ko dostići. Osnivač, trener i šef stručnog štaba Judo klub Cen Beočin od 10. septembra 1978. godine do danas. Nosilac majstorskog crveno-belog pojasa šesti dan. Učestvovao u osvajanju svih pojedinačnih klubskih medalja rezultata od prvenstva Vojvodine do osvajanja olimpijskih normi za olimpijske igre u Barceloni i Atlanti. Najbolji trener Jugoslavije za 1995. godinu. Dobitnik oktobarske nagrade opštine Beočin, takođe za 95. Dobitnik Spartakove nagrade Vojvodine za 95. Sad ne mreći da čitam. Ali 50 godina bavljenja judo sportom. Veliki aplauz za Andriju Numovića. Da dodeli specijalno priznanje za pomoć u razvoju sporta u opštini Beočin. Imamo dva dobitnika. Krenut ćemo od dame, a dobitnica od priznanja je Mirjana Malešević-Milkić, predsednica opštine, za izuzetan doprinos, zalaganje i pomoć sportskim klubovima i sportistima. Takođe pozivam da primi zasluženu nagradu gospodina Milana Zorića, člana opštinskog veća zadužen za sport, za izuzetan doprinos za zalaganje i pomoć sportskim klubovima i sportistima. Gospodinu Zoriću i da nastavite tako, pa makar i sledećeg godine dobili isto ovo priznanje. A ja bih da pevam još malo. Ne ja, tako se zove pesma Dejana Cukića i još jednom ćemo vidjeti Charlie Brown Band. Ti me gledaš u dlan, kažeš
Hvala Vani, hvala Karbo, a ja pozivam Milana Zorića, člana Veća, zaduženog za sport, da dodeli priznanje za najuspešniji sportski kolektiv. A to je... Judo klub Cement. Oni su i ove godine ostavili kao posle klubova Srbije, koje kao vrhunski klubove pomaže Vlada Republike Srbije. Posle pauze od 7 godina u Beočinu je došla već 7. evropska medalja. Osvojena je 8 titula u svim uzrastima na državnim prvenstvima. 8 titula prvaka države nema mnogo klubova u Srbiji, to je rezultat za svaki respekt. U ekipnoj konkurenciji osvojili su visoko 5. mesto u Super Judo Ligi Srbije, ali treba istaći da je Judo klub Cent bio jedini klub u ligi koji je nastupio samo sa svojim takmičarskim pogonom, bez jednog pojačanja sa strane. Ovo govori da Judo klub Cement godinama stvara takmičare za prvu ekipu jer nema para da kupuje takmičare iz drugih klubova. Dakle, i u prvoj i u drugoj postoji bili su isključivo beočinski momci koji su Judo klubu Cement naučili prve svoje judo korake. Uspeli su dakle da osvoje 23 državne medalje, od kojih je, kako rekao smo, 8 zlatnih, od ukupno 169 osvojenih medalja u protekloj godini. Uspešno su organizovali 11. po redu međunarodni trofej Beočina, na kojem su gostili 373 takmičara iz 3 zemlje regiona. Veliki aplauz za Judo klub Cement. Koji su obeležili 43 godina postojanja. Pozivam Peru Bočkovića, člana Upravnog odbora Sportskog saveza opštine Beočin, da dodeli specijalno priznanje sportistima iz Beočina za promociju sporta u Srbiji i svetu. Tokom 2021. godine igrao je međunarodne turnire u Srbiji, Bosni, Hercegovini, Sloveniji i Makedoniji, takozvane fjučerse, koji se bodio za svetsku ITF i svetsku ekipni rang listu. Rangiran na svetskoj ekipi listi neprekidno punih 10 godina, i to od 2012. godine. Nagradu će primiti njegov otac, pošto je Darko Jandrić trenutno odsutan, ali inače, dakle, najbolji Jandrić Darko, teniski klub Prej, dobija nagradu za osnovne rezultate u tenisu i specijalno priznanje svim sportistima iz Beočina koji promovišu sport u Srbiji i svetu. Čestitke još jednom, a mi smo došli skoro do samog kraja. Ostalo je samo da proglasimo najboljeg ili najbolju od najboljih, a nagradu dodeljuje Mirjana Malešević-Milkić, predsednica opštine Beočin. Ona je u 2021. godini postigla više nego odlične rezultate. Na prvenstvu Evrope za kadete, dakle ispod 18 godina, održanom u Letoniji u avgustu prošle godine, osvojila 3. mesto i bronzanu medalju, 4. medalju na ovom prvenstvu za Srbiju i 7. medalju sa Evropskog prvenstva za Judo klub Cement. Na Evropskom kupu za kadete, održanom Poreču, osvojila je 1. mesto i zlatnu medalju. Pored ova dva evropska odličja, osvojila je i 3 titule prvaka države. Osvajanje medalje na Evropskom prvenstvu upisala se u listu Evropski takmičarki, pa je Olimpijski komitet Srbije uvrstio u svoj razvojni program za neke od narednih olimpijskih igara. Najbolja u 2021. godini, Jovana Jehanović. Da se zahvali svima vama u ime nagrađene. Imam tu čast.
reprezentaciju. Zahvalila bih se prije svega mojim trenerima koji mi nesebično prenose svoje znanje, opštini Delačin koja je prepoznala moj trud i rad, mom klubu i mojim prijateljima iz kluba i naravno mojim roditeljima i moje porodice jer bi niko ovo stavljeno. I da će opštinu Delačin predstavljati u najboljem mogućem svetu. Hvala. Dragi prijatelji, to je bilo sve za večeras. Još nam hvala što ste bili, vidimo se sledeće godine.